Uredbom o prekategorizaciji puteva koja je doneta krajem februara 2012. godine u nadležnosti lokalnih samouprava bez preciznih kriterijuma prebačeno je zimsko i letnje održavanje 6082 km puteva. Nakon ove odluke brojne lokalne samouprave, među kojima je i Svrljig, suočile su se sa nedostatkom sredstava za vršenje ove nadležnosti, pre svega zbog činjenice da u svojim budžetima nisu planirale sredstva za ovu namenu. Uprkos tome, u našoj opštini svi planirani radovi privode se kraju. Na regionalnom putu R243 Popšica-Periš, na delu koji je poznat kao Pejčino branište, završeno je krpljenje udarnih rupa i u toku je presvlačenje najkritičnijih deonica. Za te svrhe pripremljeno je oko 1200 tona asfalta, a oko 100 tona asfalta upotrebit će se i za krpljenje udarnih rupa na deonici puta prema Perišu. Ivan Božinović, nadzorni organ ispred lokalne samouprave, zadužen za radove u oblasti infrastrukture, kaže da se sve aktivnosti na održavanju ovog puta odvijaju po planu. Ostalo je još da postavimo neke saobraćajne znake na ovom delu i obeležimo belu liniju, tako da će sa tim radovima da se završi kompletno održavanje svih putnih pravaca na teritoriji opštine Svrljig koji finansira Republička direkcija. I učešće opštine je ovde još 3,5 miliona dodatnih sredstava, jer je direkcija smanjila, uredbom vlade smanjila transfer sredstava opštini, međutim opština je smogla snage da iz svojih sredstava odvoji još 3,5 miliona dinara da bismo ugovor ispoštovali i ne bi smanjivali količine radova koje su predviđene ugovorom od maja meseca ove godine. Predsednik opštine Svrljig Milija Miletić rekao je da održavanje ovog puta jeste predstavljalo veliko finansijsko opterećenje za opštinski budžet, ali da se normalno funkcionisanje saobraćaja mora obezbediti. Znači, na ovaj način mi ćemo obezbediti da se lakše funkcioniše, prolazi, a s druge strane dobili smo obaveštenje iz Ministarstva regionalnog razvoja da će od 2014. godine ovi putevi ponovo pripasti na održavanju putevima Srbije kao što je bilo nekad. Tako da smo mi sada uspeli, što se kaže, završiti ovaj deo posla i da na ovim mestima ljudi mogu lakše da funkcionišu. Znači ovde sad završavamo, posle toga nastavlja se radi prema krpljenju udarnih rupa na delu puta prema Babinom Zubu. Predviđeni rok za završetak ovih radova je 15. novembar, a pored Republičkog i opštinskog nadzornog organa najavljeno je da će kvalitet izvedenih radova kontrolisati i supervizor.